građanke, građani opštine Tešanj, dragi gosti, simpatizeri, članovi SDP-a, dobro došli na predzborni skup opštinske organizacije SDP Tešanj, SDP-a Bosne i Hercegovine, partije koja će 7. oktobra pobijediti i dobiti svog predsjednika za sve nas, našeg Denisa. Ja ovdje kao domaćin neću pričati o programu i šta ćemo mi to raditi. Ovdje će to večeras da kažu naši gosti. Ono što želim reći, htio bih da se zahvalim grupi ljudi koji ovih dana, ovaj posao koji mi radimo, to je stresan posao. Ali kandidati SDP-a, naše opštinske organizacije, u punom kapacitetu odgovaraju ovom svom zadatku. Ako gledate društvene mreže, svi smo ko jedan, jer mi smo tim, a tim pobjeđuje. Naravno, mi kandidati radimo, ali imamo za sebe armiju ljudi, mladih ljudi koji pomažu SDP, naše opštinske organizacije SDP Bosne i Hercegovine, koji nisu na listi. Mogli su oni da budu na listi, ali oni su dio tima i oni nam pomažu. Ako uzmemo, ja ću im svima da se zahvalim. Jedan dani koji je mogao da bude na listi, a nije na listi, a uzeo je Kedi pa ovih 20 dana voza. Jedan Ernad, jedna Amra, a da ne govorimo o našem Debi i našoj kancelariji. Svima im hvala. Da smo tim, jedina smo opštinska organizacija, kad pričam ovdje u Tešnju, naravno to se dešava i svim drugim opštinskim organizacijama SDP-a Bosne i Hercegovine, da od kad je uveden višepartijski sistem u ovoj državi, sve 4 predsjednika posle ovih izbora, posle rata, koji su bili predsjednici SDP-a, nažalost, rahmetli Miralem je umro, ali ova 3, SEO, Sali i Senad i danas su SDP. Njihovih nema nigdje. Nema njihovih načelnika, oni nisu više s njima. A kad kažem da smo tim, ako pogledate njihove džambo plakate, oni imaju samo jednog, u nas samo je Denis jedan, jer to zaslužuje, jer će biti predsjednik svih nas. A na svim ostalim džambo plakatima smo mi, skupa i nas više. Naravno, ja zahvaljujem se našim predsjednicima osnovnih organizacija, a imamo ih 23. Svi oni daju svoj doprinos da SDP u narednom periodu pobjedi, da stvorimo državu za sve nas i dobijemo predsjednika za sve nas.